Pratite informativnu emisiju Radio Televizije Trstenik. Moje ime je Sanja Stanojević. Održana 16. vanredna sednica Štaba za vanredne situacije na kojoj je razmatran izveštaj o realizovanim radovima na sanaciji terena tokom junskih poplava na području opštine Trstenik. Tokom junskih poplava na području opštine Trstenik, štab za vanredne situacije angažovao je svu raspoloživu mehanizaciju javnih preduzeća, kao i preduzeća koje održavaju putne pravce u našoj opštini. Na 16. vanrednoj sednici štaba, kojoj je predsedavao komandant štaba Aleksandar Ćirić, usvojen je iscrpan izveštaj o izvršenim radovima, isporučenom građevinskom materijalu i obračun naknade izvođačima radova tokom poplava koje su zadesile više naseljenih mesta naše opštine. Danas smo usvojili jedan izveštaj koji se odnosi od 2. do 30. juna i gde su izvođači radova podneli znači svoje fakture, mi kao štab usvojili određene izveštaje, priznali određene troškove, na osnovu toga sada možemo isplatiti po fakturama izvođačima radova koji su eto, i radili tokom tih 30 dana u junu mesecu, a sve u cilju da oni nastave dalje sa sanacijom i sa još nekim potrebnim radovima koje očekujemo u narednom periodu da bi kompletno sanirali sve nastale štete. Ujedno je bilo prilike da se podsjetimo drugih stvari koje se rade u našoj opštini, a vezane su za pomoć sa republičkog nivoa, tako da se evo, u kontinuitetu još već saniraju putevi od Dublja, Popine, odnosno ka Stublicama na nekoliko mesta gde su veliki radovi, takođe na Ljubosninskoj reci od kroz Planinicu, put sa zaštitnom mrežom, ogradom koja sprečava dalje odron kamenja, da su dalje predviđeni asfaltiranja nekih ulica, Ljubostinske, Šumadijske i drugih ulica koje su ranije pretrpele štete od poplava i kreću radovi na, da kažemo, projektovanju, izradu projektno-tehničke dokumentacije za reke drugog reda koje su bile uzrok svih ovih poplava u junu mesecu, a nakon toga imamo i obezbeđena sredstva od Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjem koje će dodatno uložiti novac do 120 miliona dinara kako bi mi normalno te reke sanirali, preventivno delovali, odradili sve ono što je potrebno da one više ne bi izlivali i pravili ovakve štete u našoj opštini. Do završetka kompletnih radova i detaljne sanacije terena i dalje na snazi vanredna situacija u naseljenim mestima Selište, Gornji Donji Ribnik, Počekovina i Gornja Crnišava. Počeli su radovi na celokupnoj rekonstrukciji Ljubosinske ulice u Grabovcu. U ovoj prvoj fazi radova saobraćaj za sva vozila odvija se bez većih problema. Radovi na celokupnoj rekonstrukciji jedne od najprometnijih ulica u Grabovcu uveliko su počeli. Ljubosinska ulica dugo je oko 500 metara, a nakon završetka kanala za gasovod krenuće i rekonstrukcija putne infrastrukture. Jedna od najprometnijih ulica koja je nažalost bila u najlošijem stanju u celom Grabovcu, a eto čekalo se dugo godina na kompletnu rekonstrukciju. Radovi su krenuli pre nekoliko dana. Inače se radi znači, kompletno i zamena trotoara i ivičnjaka, presvlačenje kolovoza, tako da će se dobiti potpuno jedna nova ulica koja će eto, koristiti svima nama koji i volimo da prošetamo i ka Ljubostinji i ovom relacijom, a naročito stanovnicima koji i žive u ovoj ulici. Mislim da se radi negde oko 500 metara kompletne rekonstrukcije. Izvođači radova su Tehnogradnje iz Kruševca i uskoro očekujemo i završetak samih radova. Meštani mesne zajednice Grabovac zahvalni su na svemu što je u Grabovcu do sada određeno, a rekonstrukcija Ljubosinske ulice itekako će doprinati poboljšanju života u ovom velikom prigradskom naselju, gde ima više od 60 domaćinstava, istako je Milan Pantić, predsednik mesne zajednice. Još jedan poduhvat koji Grabovčanima mnogo znači, meštanima mesne zajednice Grabovac, koji je prekvetan put, jedan u nizu projekata koji je urađen da Grabovac sliči na jedno prigradsko naselje. Želim da se zahvalim lokalnoj
samoupravi na čelu sa gospodinom Aleksandrom Ćirićem. Zato iz dana u dan, korak po korak, Grabovac, mesna zajednica Grabovac i meštani mesne zajednice Grabovac su zadovoljni i konačno da ličimo na jedno prigradsko naselje. U prvoj fazi radova na Ljubosinskoj ulici saobraćaj za sva vozila odvija se bez većih problema. Predstavnici RELOF-a održali su predavanja za zaposlene u lokalnim samoupravama. Projekat finansira švajcarska vlada, a cilj je uspostavljanje efikasnijeg sistema finansijskog upravljanja. U okviru projekta reforme lokalnih finansija u većnici Narodnog univerziteta održano je predavanje namenjeno zaposlenima u lokalnim samoupravama u cilju uspostavljanja efikasnog sistema finansija, upravljanja i kontrole. Prisutna je u ime lokalne samouprave pozdravila Anđelka Trošić, načelnica opštinske uprave, a predavanje su održali predstavnici RELOF-a. Projekat reforma lokalnih financija 2 u Srbiji je nastavak prethodne faze projekta koja je imala za cilj da pruži podršku lokalnim samoupravama u Srbiji u reformi javnih financija na lokalnom nivou. U ovoj fazi projekta mi pružamo podršku međuopštinskom partnerstvu koje čine opštine Trstenik, Varvarin i Vrnjačka Banja u uspostavljanju sistema finansijskog upravljanja i kontrole i nadzoru nad lokalnim javnim preduzećima. Tema današnje obuke jeste uspostavljanje sistema finansijskog upravljanja i kontrole za opštine Trstenik i Varvarin, obzirom da je uspostavljanje ovog sistema zakonska obaveza svih lokalnih samouprava, ali i van toga lokalne samouprave od ovoga će imati veliku korist jer na ovaj način će uspostaviti efikasno upravljanje i unaprediti upravljačku odgovornost u svojim lokalnim samoupravama. Na današnjoj obuci očekujemo prisustvo svih šefova odeljenja, načelnika odeljenja, ali i ostalih zaposlenih, jer to je proces uspostavljanja finansijskog upravljanja i kontrole, proces koji zahteva uključenost svakog zaposlenog u opštinskoj upravi. Uspostavljanje finansijskog upravljanja i kontrole unaprediće će se sistem upravljanja lokalnim javnim financijama, jer u suštini svaki proces u lokalnoj samoupravi vezan je za financije. Na ovaj način će se procedure koje se odvijaju u lokalnoj samoupravi unaprediti i učiniti što efikasnijim. Na ovaj način će lokalna samouprava imati kompletan pregled i uvid u rad svakog zaposlenog i moći će na osnovu ovog sistema da meri učinak, ali i odgovornost svakog od njih. Uspostavljanje samog sistema je proces koji traje i jednom kad se uspostavi, posao nije završen, jer to je sistem koji je živ i menja se u zavisnosti od poslova i, da kažemo, kompetencija lokalne samouprave. Uspostavljanje samog sistema će biti završeno oktobra meseca naredne godine i mi očekujemo da će već u toku uspostavljanja sistema on zaživeti. Ovo je nastavak projekta koji u prvoj fazi traje od 2016. do 2018. i obuhvatio 6 lokalnih samouprava. U ovoj fazi projekat će obuhvatiti preko 40 lokalnih samouprava, a uslov je bio međuopštinsko partnerstvo kakvo je ostvarno između opštine Varvarin, Trstenik i Vrnjačke Banje. Ovaj sistem upravljanja i kontrole uspostavit će se postupno do oktobra sledeće godine. Delegacija Ministarstva odbrane i vojnog zdravstva nije dobila dozvolu da poseti kliničko-bolnički centar Kosovska Mitrovica i pored toga što je prošle nedelje Ramuš Haradinaj predsednici vlade Srbije rekao da je lažna vest da je Priština svim srpskim zvaničnicima uskratila dozvolu za posete takozvanog Kosova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić najavio je ulaganje u visini od 9,5 milijardi dinara u srpska naselja u Metohiji i Kosovskom pomoravlju. Naveo je da će se investirati u srpska naselja u Metohiji, ali i u Kosovskom pomoravlju. Sveti sinod Ruske pravoslavne crkve izrazio je duboku zabrinutost zbog pogoršanja položaja eparhije srpske patrijaršije na teritoriji Crne Gore, gde, kako navodi sinod Ruske crkve, već nekoliko godina jedinstvo pravoslavlja strada od raspoličkog delovanja takozvane Crnogorske pravoslavne crkve.
našem gradu svečano otvoren Romski kulturni centar, druga po redu ustanova takvog tipa u Srbiji. Ovom prilikom potpisan je memorandum o saradnju nekoliko romskih udruženja koje već godinama postoje na prostoru naše opštine. Novoformirani Romski kulturni centar u Trsteniku za predstavnike romske nacionalne manjine u buduće biće mesto na kojem će moći da razvijaju kulturološke i ostale aspekte svog identiteta, istakao je Jugoslav Vasić, predsjednik Romskog kulturnog centra. Trstenik je, kad su u pitanju Romi, uvek bila napredna čaršija. Dokazali smo i sa ovim romskim centrom, s tim što je Niš jedino uz pomoć Republike i svoje opštine otvorio prvi romski centar. Trstenik je odma iza Niša. Šta je naš prioritet? Prioritet je da se angažujemo da pomognemo Romima u obrazovanju, u zdravstvu, u zaposlenju. To je naravno i velika stvar gradnja Srpske pravoslavne crkve, čiji su inicijatori Romi. To će biti prva crkva pravoslavna na svetu, čiji su inicijatori Romi. Naravno, sa svim našim prijateljima mi ćemo to izgraditi. Romski kulturni centar u Trsteniku drugi je po redu takve vrste u Srbiji, čiji će rad i delovanje imati podršku lokalne samouprave. Naveo je većnik za trgovinu, turizam i nacionalne manjine pri opštini Trstenik, Nenad Radović. Nije slučajno da je baš drugi romski kulturni centar u Trsteniku zbog velikog angažovanja i interesovanja Roma da u ovim organizacijama svetskim koji u narednom periodu odvajaju velika sredstva za romsku populaciju, da uču što više projekata kako bi poboljšali uslove života Roma i ostalih sugrađana u opštini Trstenik. Romi su shvatili da samo svojim jedinstvom i zajedničkim snagama mogu sve to postići i jednostavno nekim normalnim razgovorom i pričom smo uspeli da ih ujedinimo i da krenemo dalje. Ovo je sami početak u stvari nekog budućeg rada koji će ostaviti definitivno traga što tiče romske populacije u opštini Trstenik. Ovom prilikom potpisan je i memorandum o saradnji nekoliko romskih udruženja koje već godinama postoje na prostoru naše opštine. Koristim priliku da sva udruženja koje su u opštini Trstenik još jednom pozovem i da u sklopu Romskog kulturnog centra da se pridruži našoj akciji potpisivanje memoranduma gde će svako udruženje imati svoj radni sto, svoje mesto i da slobodno deluje u aspektu svog delovanja. Ja moram da napomenem da smo imali sastanak sa Nacionalnim savetom romske zajednice i da smo u saradnji sa lokalnom samoupravom imali preliminarne dogovore oko potpisivanja sporazuma o saradnji. Naime, radi se o sledećoj situaciji. Osnivanje Romskog kulturnog centra je prioritet kako Nacionalnog saveta, tako i opštine Trstenik. Tokom svečanog otvaranja Romskog kulturnog centra, pored predstavnika opštine, prisustvovali su i predstavnici svih značajnih institucija našeg grada, kao i nekoliko značajnih privrednika i gostiju sa kojima centar planira značajnu saradnju u budućnosti. Romski kulturni centar, inače, otvoren je u adaptiranim prostorijama nekadašnjeg restorana Zamak. Izvršena je inspekcija poljoprivrednih gazdinstava, odnosno parcela na kojima se gaje organski poljoprivredni proizvod. Predstavnici EkoCert grupe Balkan obišli su 11 domaćinstava na području opštine Trstenik kako bi izvršili sertifikaciju proizvodnje kajsije, šljive i maline. Proizvodnja zdrave organske hrane mora da ispuni određene uslove čija je kontrola obavljena na terenu. Mi danas idemo da vidimo da li te parcele se nalaze i da li su one lepo izolovane, koja sredstva za zaštitu su korišćena, znači moraju biti dozvoljena, koja sredstva, znači đubriva koja su korišćena, da li su ona dozvoljena, nisu dozvoljena, i generalno da li ta parcela ispunjava uslove za uključivanje u organsku proizvodnju. Znači, to je jedan čitav niz uslova, znači, koje je potrebno proveriti danas. Mnogi proizvođači ovde se bave tom konvencionalnom proizvodnjom. Kako ona može da postane organska? Proizvođač se prijavi sertifikacionoj organizaciji, ima kontrolu, prođe period konverzije koji je 2 godine kod jednogodišnjih vrsta, 3 godine kod višegodišnjih vrsta, ima tu još par nekih poduslova
i postane organski. Šta znači taj period konverzije? Šta on u tom periodu od 2 do 3 godine mora da urodi? U periodu konverzije on proizvodi na organski način, kao da je organski proizvođač i nakon tog perioda on stiče i organski status. Znači njegova parcela stiče organski status, odnosno proizvod. Koliko mislite, koliko po vama je ova organska proizvodnja zastupljena u Srbiji? Organska proizvodnja je vrlo malo simbolično zastupljena u Srbiji. Ukoliko pogledamo, ne znam ti ni ja, neke druge zemlje, čak i u okruženju, to je stvarno vrlo, vrlo malo. Ona se širi, ona se razvija, znači ona ima trend povećanja, ali je taj trend povećanja stvarno još uvek vrlo, vrlo ispor. I to je to. Zašto je za proizvođače, a i za potrošače bitno da te proizvodnje bude što više? Pa ja mislim da potrošač voli da zna da jede ekološki, kako da kažem, dobro proizveden proizvod. I generalno vi imate, u Srbiji se formirala struktura potrošača koji ceni, traži i spreman je da plati za ekološki proizvod. Mi imamo tu kategoriju potrošača i to dovoljno veliku i to možete vidjeti i po lancima supermarketa gde ima sve više i više organskih proizvoda, znači tržište postoji. A za proizvođače je to interesantno zato što je to jedan od načina da ostvare dodatni profit, znači da dodatno zarade. Znači mi imamo jednu situaciju da kod nas proizvođači već decenijama razmišljaju daj da proizvedemo što je moguće više, ali kad proizvodite što je moguće više onda proizvodite po najnižim mogućim cenama, jer ste onda u toj kategoriji tržišta, a vi kad proizvodite ekološki, onda proizvodite malo manje, ali prodajete po znatno većoj ceni. Tako da svako ima svoju politiku i odluku normalno čime će se njegovo gazdinstvo baviti. Zdrava hrana i bolja zarada treba da budu motiv i ostalim domaćinstvima da izvrše konverziju svoje proizvodnje i posvete se organski gajenim proizvodima. Jedna osoba je izgubila život u saobraćajnoj nesreći koja se dogodila noćas oko 2 časa iza ponoći na državnom putu u selu Odžaci kod Trstenika. Do saobraćajne nesreće je najverovatnije došlo kada je vozilo marke Renault Megane, kojim je upravljao 50-godišnji Beograđanin, udarilo u zadnji točak bicikla kojim je upravljao 19-godišnji mladić. Biciklista je od zadobijenih povreda preminuo na licu mesta. Uviđaj je izvršila patrola saobraćajne policije i osnovni javni tužilac iz Trstenika. U petak 12.7. u vremenu od 8.30 do 14.30 bez električne energije biće naseljeno mesto Trstenik, ulica Svetog Save, vazdušna mreža. Potrošači mogu dobiti i sva obaveštenja pozivom dispečarskog centra elektrodistribucije Kruševac, pogon Trstenik, na broj 711-363 ili na www.elektrosrbija.rs. Uručenjem nagrada i priznanja najboljim ekipama i najuspešnijim pojedincima na igralištu za male sportove tehničke škole u Trsteniku završen je tradicionalni letnji turnir u malom fudbalu Trstenik 2019. Nakon prelepih 8 dana spuštena je zavesa na tradicionalni letnji turnir u malom fudbalu Trstenik 2019. Poslednje veče obeleženo je odlučujućim utakmicama u svim kategorijama, a pravi spektakl viđen je u seniorskoj kategoriji. Kiša i loše vreme pokvarili su predivan ambijent na igralištu tehničke škole, no ipak na takve uslove su se prilagodile najbolje ekipe na ovom turniru. Brza hrana Vajat iz Trstenika i Borko Florteh, sastavljen od majstora malog fudbala iz Niša i Kosovske Mitrovice, koja je u svojim redovima imala 3 reprezentativca Srbije. U velikom finalu Nišlije su povele golom Veroljuba Vukadinovića, jednog od najboljih igrača u našoj zemlji, i tada se činilo da su sasvim blizu pehara. Međutim, velika hrabrost, borbenost i želja za pobedom u drugom delu utakmice doneli su potpuni preokret za ekipu Brze hrane Vajet, koja je golovima Aleksandra Timotijevića i Radiše Popadića došla do velikih 2:1 i osvajanja prvog mesta na ovogodišnjem turniru. Nije bilo lako, pogotovo kad igraš protiv ovakve ekipe iz Niša koji imaju u svojim redovima i reprezentativce, ali je, da kažem da smo imali sreće što je kiša padala, gde su se oni klizali, nama je to više odgovaralo, da se odbranimo, neki kontrama smo bili konkretni od njih. Možda smo za neku nas više želeli tu pobedu. Čestiti moje ekipi, za Lagonovu.
i nadam se da ćemo sledeće godine. Najboljim ekipama na turniru novčane nagrade i priznanja uručili su Rade Radosavljević i Nenad Sminković, organizatori turnira, koji je izrazio veliko zadovoljstvo kvalitetom turnira i njegovim tokom. Kafeja za mlade opštine Trstenik u saradnji sa Fukom Dugom Čaše iz Trstenika i Udruženjem građana Autogram iz Trstenika organizuje treći put za redom turnir u malom fudbalu Trstenik 2019. Ove godine je prijavljeno preko 50 ekipa u raznim kategorijima. 17 ekipa je bilo u seniorskoj kategoriji, 17 kvalitetnih ekipa iz raznih gradova Srbije, od Niša, Prokuplja, Blaca, Aleksandrovca, Kragujevca, Kraljeva, Vrnjačke Banje, Trstenika, Kruševca. I gledao se veoma dobar i kvalitetan fudbal. Zanimljiv meč u finalu, čestitam pobednicima i želim da se ovako nastavi da se gleda kvalitetan fudbal u Trsteniku. Uručene su i nagrade najboljim pojedincima na ovogodišnjem turniru. Najbolji strelac je Ivan Vuletić iz ekipe Orkestar Šampioni 037, najbolji golman Miroslav Stefanović iz ekipe Borko Forteh, a za najboljeg igrača proglašen je član pobedničke ekipe Brza hrana Vajat Aleksandar Timotijević. Publika je tokom 8 dana turnira uživala u majstorijama i bravurama vrhunskih igrača malog fudbala i njihov kvalitet predstavlja zaštitni znak ovog turnira, koji se po tim segmentima svakako izdvaja od svih drugih u širem regionu. U Srbiji u četvrtak jutro veoma sveže, u dolinama i kotlinama i sa maglom. Tokom dana bit će pretežno sunčano i toplije, ali i dalje sveže za ovo doba godine, povremeno uz umerenu oblačnost. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar tokom dana, povremeno i pojačan, a na istoku Srbije i jak. Minimalna temperatura od 8 do 14, maksimalna dnevna od 21 na jugu do 26 stepeni na severu Srbije. Pratili ste informativnu emisiju Radio Televizije Trstenik. Hvala vam na pažnji, ostanite i dalje uz naš program.